Dobar dan. Koleginica Marija Janjušević i ja u ime 31 poslanika koji je potpisao zahtev, odnosno akt o pokretanju postupka za ocenu ustavnosti i zakonitosti Zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzija, obraćati ćemo vam se danas da ukažemo nekoliko činjenica o hronologiji pokretanja ovog postupka i o omalovažavajućem odnosu Ustavnog suda Republike Srbije prema narodnim poslanicima Narodne skupštine Republike Srbije. Narodni poslanici su, koristeći član 168 Ustava Republike Srbije, dva puta krajem prošle godine pokrenuli postupak za ocenu ustavnosti i zakonitosti Zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzija, koji je u međuvremenu prestao da postoji, ali postoji i stav 5. ovog člana 168 koji omogućava da se i po prestanku važenja tog osporavanog zakona takođe pokreće postupak za ocenu njegove ustavnosti. Činjenice su sledeće. Prvo, narodni poslanici su 6. avgusta i 14. novembra podneli akte za pokretanje postupka o oceni ustavnosti i zakonitosti Zakona o privremenom načinu uređivanja penzija Ustavnom sudu Republike Srbije. Do danas nismo dobili ni jedan odgovor, niti bilo kakvo obaveštenje od strane Ustavnog suda Srbije. Takođe, u funkciji prvog potpisnika oba ova zahteva, odnosno akta, ja sam predsednici Ustavnog suda Srbije, gospođi Vesni Ilić Prelić, 5. februara ove godine, dakle pre više od 2 meseca, uputio molbu za prijem na razgovor sa sledećim tekstom. Poštovana predsednice Vesna Ilić Prelić, u ime grupe poslanika koji su u skladu sa članom 168 Ustava Republike Srbije dva puta podneli akt o pokretanju postupka za ocenu ustavnosti Zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzija, molim da primite delegaciju od 5 članova na razgovor zbog nepokretanja postupka ocene ustavnosti po aktu dostavljenom Ustavnom sudu Srbije 6. avgusta 2018. i zavedenim pod brojem I uz 3/2018. i po aktu koji smo Ustavnom sudu dostavili 14. novembra 2018. godine, a zaveden je pod brojem IUO 255/2018. Istovremeno skrećemo pažnju da nije reč o inicijativi, nego o pravu Poslovnika na osnovu člana 168 stav 1 i 2 Ustava Republike Srbije da pokrenu postupak ocene ustavnosti. Mi ne tražimo od Ustavnog suda da se izjašnjava o našoj inicijativi, jer član 160 Ustava jasno precizira da poslanici, minimalno 25 poslanika, pokreću postupak ocene ustavnosti bilo kog zakona, pa i ovog, a posebno ovog zakona koji je direktno oštećeno preko 850.000 penzionera. To znači 710.000 penzionera koji su imali smanjenje iznosa penzije, odnosno oduzimanje dela penzije u periodu važenja ovog zakona i prosečno godišnje još 35.000 penzionera koji su umesto umrlih dolazili kao novi penzioneri na spisak Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje kao korisnici stečenih imovinskih prava. Vrlo je simptomatično da u periodu kada je otvoreno poglavlje 23 pregovora sa Evropskom unijom, a koja se odnosi na pravne aspekte, možda čak i licemerno, da nečinjenjem Ustavnog suda čini se ogromna, ne samo ekonomska, nego i pravna šteta za praktično 1/7 ukupnog broja stanovnika Republike Srbije. Nikada jedan zakon ili jednim zakonom
u tako velikom, enormnom iznosu nisu bili oštećeni građani Republike Srbije, kao što je slučaj sa ovim zakonom. Oba naša akta o pokretanju postupka za ocenu ustavnosti i zakonitosti Zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzije, prema naknadno dobijenim informacijama, Ustavni sud je prenumerisao i antidatumirao na prve zahteve, odnosno akte za pokretanje postupka iz 2015. godine, čime ih je pridružio grupi od preko 300 ustavnih žalbi, inicijativa i drugih pravnih formi koje se odnose na osporeni zakon. Zbog toga je krajnje vreme da posle više od 9 meseci Ustavni sud Srbije kaže svoju reč o pokrenutom postupku za ocenu ustavnosti predmetnog zakona. Stvari Ustavnog suda kako će se izjasniti, ali ne može osporavati pravo narodnim poslanicima, jer je nas više od 25, 31 poslanik koji su pokrenuli ovaj postupak za ocenu ustavnosti zakona. Na ovaj način Ustavni sud Srbije onemogućava građane Republike Srbije, korisnike imovinskog prava po osnovu stečenih penzija, da ostvaruju svoja Ustavom i zakonima zagarantovana prava. Takođe, mi ćemo od sada svakih 7 dana držati konferenciju za novinare u minut do 12, a onda ćemo preći u mesecu maju na konferenciju koja će se održavati u 12:01 minut. A istovremeno ćemo obavestiti predstavnike Evropske unije i Evropske komisije o načinu kako se ponaša Ustavni sud Srbije i o njihovom nečinjenju u skladu sa odredbom člana 168 Ustava Republike Srbije.